proroka Daniela, treće poglavlje. Kralj Nebukadnezar načini kip od zlata, visok 60 lakata i širok 6 lakata, i postavi ga u ravnici Duri, u Babilonskoj pokrajini. Tada kralj Nebukadnezar posla da se okupe knezovi, namjesnici i zapovjednici, suci, rizničari, savjetnici, zakonoznanci i svi upravitelji pokrajina, da dođu na posvetu kipa što ga je podigao kralj Nebukadnezar. Tada se knezovi, namjesnici i zapovjednici, suci, rizničari, savjetnici, zakonoznanci i svi upravitelji pokrajina okupiše na posvetu kipa, što ga je podigao kralj Nebukadnezar. I stadoše pred kip, što ga je podigao Nebukadnezar. Tada najavljivač glasno poviče: vama se, ljudi, narodi i jezici, zapovjeda da u trenutku kada čujete zvuk roga, frule, citre, trublje, psaltira, cimbala i svakovrsnih glazbala, padnete na tlo i poklonite se zlatnom ekipu što ga je podigao kralj Nebukadnezar. Tko god ne padne i ne pokloni se, bit će istoga časa bačen u razgorjelu užarenu peć. Stoga, u trenutku kada je sav okupljeni narod čuo zvuk roga, frule, citre, trublje, psaltira i svakovrsnih glazbala, svi ljudi, narodi i jezici popadaše po tlu i pokloniše se zlatnome kipu što ga bijaše podigao kralj Nebukadnezar. Stoga tada pristupiše neki Kaldejci i optužiše Židove. Prozboriše i rekoše kralju Nebukadnezaru: o kralju, živi od ovijeka, ti si kralju izdao naredbu da svatko tko čuje zvuk roga, frule, citre, trublje, psaltira, cimbala i svakovrsnih glazbala padne na tlo i pokloni se zlatnom ekipu, a da onaj tko ne padne na tlo i ne pokloni se bude bačen u razgorjelu užarenu peć. Ima nekih Židova koje si postavio nad poslovima Babilonske pokrajine, Šadrak, Mešak i Abednego. Ti ljudi, o kralju, nisu ti pokazali poštovanje. Oni ne služe tvojim bogovima i ne klanjaju se zlatnom ekipu što si ga podigao. Tada kralj u svome bijesu i jarosti zapovjedi da se dovede Šadraka, Mešaka i Abednega. I dovedoše te ljude pred kralja. Nebukadnezar prozbori i reče im: je li istina, Šadrače, Mešače i Abednego, da vi ne služite mojim bogovima, niti se klanjate zlatnom ekipu što sam ga podigao? Ako ste sada spremni da u trenutku kada čujete zvuk roga, frule, citre, trublje, psaltira, cimbala i svakovrsnih glazbala, padnete na tlo i poklonite se zlatnom ekipu što sam ga načinio, dobro. Ali ako se ne poklonite, istoga ćete časa biti bačeni u razgorjelu užarenu peć. I tko je taj bog koji će vas izbaviti iz mojih ruku? Šadrak, Mešak i Abednego odgovoriše kralju rekavši: o Nebukadnezaru, nema potrebe da ti na to odgovorimo. Ako je tako, naš bog kome služimo može nas izbaviti iz razgorjele užarene peći. I izbavit će nas iz tvoje ruke, o kralju. Ali ako i ne bi, znaj, o kralju, da mi nećemo služiti tvojim bogovima, niti se klanjati zlatnom ekipu što si ga postavio. Tada se Nebukadnezar ispuni gnjevom i promijeni se izraz njegova lica protiv Šadraka, Mešaka i Abednega. Stoga on prozbori i zapovjedi da peć ugriju 7 puta jače nego li se obično zagrijavala.
Zatim, najmoćnim ljudima koji bijahu u njegovoj vojsci, zapovjedi da svežu Šadraka, Mešaka i Abednega, te ih bace u razgorjelu, užarenu peć. Tada oni svezaše te ljude u njihovim plaštevima, njihovim hlačama, kapama i ostalom odjećom, te ih baciše usred razgorjele, užarene peći. Budući da je kraljeva zapovjed bila žurna, a peć prekomjerno zagrijana, plamen ognja pobi ljude koji su podizali Šadraka, Mešaka i Abednega. A ta tri čovjeka, Šadrak, Mešak i Abednego, padoše svezani usred razgorjele užarene peći. Tada se kralj Nebukadnezar zaprepasti. Hitro ustade i reče svojim savjetnicima: nismo li mi u oganj bacili tri svezana čovjeka? On im odgovoriše: istina je, kralju. On odgovori i reče: gle, ja vidim da četiri odriješena čovjeka hodaju posred ognja i nemaju ozljede, a četvrti je obličjem nalik sinu Božijem. Tada se Nebukadnezar približi vratima razgorjele užarene peći, te prozbori rekavši: Šadrače, Mešače i Abednego, sluge najvišega Boga, iziđite i dođite ovamo. Na to Šadrak, Mešak i Abednego iziđoše iz ognja, a okupljeni knezovi, namjesnici, zapovjednici i kraljevi savjetnici vidješe te ljude, nad čijim tijelima oganj nije imao moć, niti im je vlas na glavi osmuđena, niti su im se izmijenili plaštevi, niti je na njih prešao miris ognja. Tada Nebukadnezar prozbori i reče: neka je blagoslovljen Bog Šadrakov, Mešakov i Abednegov, koji je poslao svoga anđela, te izbavio svoje sluge koje su se u njega uzdale i izmijenile kraljevu riječ i predale svoja tijela, kako ne bi služile niti se klanjale ikojemu drugome Bogu osim svome Bogu. Stoga donosim naredbu: svaki narod, pleme i jezik koji bi rekao išta loše protiv Boga Šadrakova, Mešakova i Abednegova, bit će raskomadan, a njihove će kuće biti pretvorene u gnojišta, jer nema drugoga Boga koji bi mogao izbaviti na taj način. Tada kralj promaknu Šadraka, Mešaka i Abednega u babilonskoj pokrajini.